Većina vas koristi Instagram, pa sam odlučio da vam otkrijem 7 stvari koje vjerovatno niste znali o Instagramu. Ako ste novi na kanalu, pretplatite se i onda lijevom nogom iz okreta opalite to zvonce pored subscribe-a, ali najvažnije je da uživate u videu. Instagram je zvanično pokrenut 6. aprila 2010. godine kao iPhone aplikacija. U roku od samo mjesec dana sakupio je 1 milion korisnika. U aprilu 2012. godine Facebook je kupio Instagram za približno 1 milijardu dolara. U trenutku prodaje Instagram je brojao samo 13 zaposlenih. Android verzija Instagram aplikacije pokrenuta je 3. aprila 2013. godine. U roku od 12 sati preuzeta je 1 milion puta. U junu 2013. godine Instagram je uveo opciju za objavljivanje kratkih video snimaka. Za samo 24 sata objavljeno je 5 miliona video snimaka. Najpopularniji hashtagovi su love i selfie. Instagram ima više aktivnih korisnika preko mobilnih telefona nego Twitter. 90% korisnika Instagrama čine osobe mlađe od 35 godina. I to bi bilo to, majstori, za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite subscribe, kliknite like, ostavite zvonce pored subscribe-a. Uživajte u ostatku dana, noći, večeri, jutra i ono najvažnije, budite mi zdravi.